Odluka o uvođenju carina na uvoz junećeg i svinjskog mesa u Savetu ministara mora biti usvojena. Saglasni su i predstavnici poljoprivrednih udruženja i Srpske federacije Bosne i Hercegovine i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Staša Košarac. Očekivanja su da bi se ova odluka mogla naći na dnevnom redu Saveta ministara već na sljedećoj sjednici. Poljoprivrednici ističu da izostankom zaštitnih mjera trpe ogromne štete, naročito oni poljoprivrednici koji nisu u sistemu podsticaja. Po osnovu neuplaćenih carina i taksi na uvoz mesa ističu štetu trpi i budžet Bosne i Hercegovine. Kada bi Bosna i Hercegovina uvela ove zaštitne mjere po osnovu uvoza mesa na bazi iz 2019. godine, s obzirom da 2020. ne možemo uzeti u obzir jer je pad potrošnje, Bosna i Hercegovina u grubom proračunu gubi oko 100 miliona po osnovu uvoza po pitanju carina i taksi. Da napomenem također da carine su prihod države, to ide na budžet Bosne i Hercegovine, a takse su predviđene po osnovu uvoza mesa kako se naplate, da se tako plasiraju u stimulaciju poljoprivredne proizvodnje. Apelovali su na one ministre koji su glasali protiv odluke o uvođenju zaštitnih mjera da se dobro informišu, da sagledaju situaciju u kojoj se nalazi poljoprivredna proizvodnja u cijeloj državi, te da jednoglasno podrže odluku za dobrobit svih građana Bosne i Hercegovine. Mi smo do sad više puta najavljivali da ćemo mi blokirati granicu i zaustaviti šlepere koji uvoze meso, ali evo po ovom današnjem sastanku vjerovatno da neće doći do toga. Pa vidjet ćemo, do 25. će se vjerovatno nešto riješiti. E sad, ako se ne riješi, mi ostajemo pri svojim zahtjevima. Na temelju svih legitimnih zahtjeva poljoprivrednika i stavova nadležnih entitetskih tijela uputit ćemo i nećemo stati sa prijedlozima donošenja zaštitnih mjera kako bi se pomoglo poljoprivrednicima, poručio je ministar Košarac, dodajući da će biti i nastavljene konsultacije sa Evropskom komisijom jer je to u skladu sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. Pozvani su i predstavnici udruženja poljoprivrednika da imaju svog predstavnika za konsultacije sa Evropskom unijom. Nećemo stati, bez obzira što je blokirana odluka u Savjetu ministara, odnosno što nije usvojena, tražimo i druge modele, pripremit ćemo vjerovatno još jednu odluku, tako da u svakom smislu riječi mislim da je dobro razvijeno partnerstvo između primarnih proizvođača u Republici Srpskoj Federaciji zajedno sa entitetskim ministarstvom i naravno u tom kontekstu ne može zajednički nivo da to ignoriše. Podsjećamo na posljednjoj sjednici Savjeta ministara protiv odluke o uvođenju carina na uvoz junećeg i svinjskog mesa bili su bošnjački ministri odbrane, bezbjednosti i inostranih poslova Sifet Hodžić, Selmo Cikotić i Bisera Turković.